Profesori smera za tradicionalnu igru Visoke škole strukovnih studija za obrazovanje vaspitača u Kikindi dobili su finansijsku podršku od strane Ministarstva kulture i informisanja za realizaciju projekta od arhaičnih obrednih povorki do savremenih karnevala u Banatu. Naučno-istraživački rad je obavljen, a njegovi rezultati predstavljeni su na okruglom stolu u prostorijama škole. To je samo sad prva stepenica, jer naredno što nam predstoji, to je sređivanje tog linka na sajtu škole, gde će sva građa biti dostupna i vizualna i u obliku tekstova s jedne strane, a sa druge strane nam predstoji jedan prilično ozbiljan posao sređivanja građe i pisanja tekstova, da bismo eto po narednim konkursima, bilo od pokrajine, bilo od Ministarstva kulture ili neke druge institucije, dobili sredstva za zbornik koji mislim da vredi da bude objavljen i značiće višestruko, kako i naučne stručne posle, za naučno stručne istraživanja, tako isto mislim da može da bude pomoć i na lokalnim nivoima, turističkim organizacijama koje organizuju upravo nove forme maskiranja, savremene spektakle, karnevale. Tokom istraživanja etnolog Vesna Marjanović istakla je da je važno da se u karnevalskim danima razlikuju dečiji i karneval za odrasle, a kao primjer pozitivne prakse navela je karneval predškolaca u okviru Kikinskih dana Ludaje. Ovo pozitivno što sam ja i uočila jeste da je nekako okrenuto u Kikindi upravo da deca shvate svoje podneblje, jer priroda i kultura idu ruku pod ruku, da shvate svoju, prvo u onom ekološkom smislu, svoju sredinu, dakle Dani Ludaje, nešto što je postavljeno u fokus i nešto što je moglo da se opredmeti i kroz masku i kroz to dečije ponašanje. Dakle, deca su nosioci te tradicije. Sve ostale manifestacije nekako idu, one su bitne, ali su bar za mene, za istraživača u pozadini, a bitnije su ove dečije i način kako upravo predškolske ustanove pa i niže školske se organizuju za učešće u samoj manifestaciji koja je već postala brend u Kikindi. Ovih dana aktuelna je priča o svrstavanju srpskog kola u UNESCO-vu listu nematerijalnih kulturnih bogatstava. Postoji želja da se još jedan segment naše tradicije ovako vrednuje. Mi razmišljamo da kad sve budemo završili, da u ovom projektu bar predložimo za nacionalnu listu nematerijalnog kulturnog nasljeđa dečije povorke Korin Đaša, a to su upravo sada koje najavljuju predstojeće praznike božićne. U naučno-istraživačkom radu učestvovale su profesorice jedine Kikinske visokoobrazovne ustanove. Doktorka Kristina Planjanin-Simić kao etnomuzikolog pratila je muzički i vokalni deo u projektu. Master Gordana Roganović bila je zadužena za ugao etnokoreologije i igračkog nasljeđa, a Vilma Niškanović iz Etnografskog muzeja istraživala je važnost narodne nošnje. U samoj završnici projekta profesorica Srbislava Pavlov u vrtiću Bambi je sa studentima i predškolcima upriličila radionicu o obrednim maskama.